أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي U ime Allaha milostivog, samilosnog, donosimo salavat i selam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe, naše uzorite šehide i gazije, vakife i hizmećare poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem umeta, a onda, draga braćo, cijenjene sestre i majke, assalamu alejkum. Jedna od osobina vjernika, iskrenih vjernika, je prirodna osobina da voli i da bude voljen. I vjerničko srce je takvo. Ono je puno ljubavi. Prije svega ljubavi prema uzvišenom Allahu dželešanuhu, prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i naravno prema svim vjernicima. Poznato nam je da od svih blagodati na ovom svijetu jedna se posebno ističe, koja daje vrijednost našem ovodunjalučkom životu, koja predstavlja dio identiteta našeg, a to je naša veza, to je ta naša konekcija sa uzvišenim Allahom Đelešanom. I što insan ima bolju konekciju, što mu je jača, kvalitetnija konekcija i veza sa uzvišenim Allahom Đelešanom, on lakše hodi ovim svijetom. Što je naša konekcija jača, tim taj insan, taj iskren vjernik, ređi upada u domen onog ajeta kad uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: "Wa asan takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum." Vi nešto mislite da nešto vam je mrsko, a ono dobro za vas. I s druge strane: "Wa asan tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum." I s druge strane, vi nešto volite, a ono je loše po vas. Pa insan kad ima jaku vezu s uzvišenim Allahom dželešanuhu, on prepoznaje te stvari. Jasna i bistra su mu njegova mjerila, pa on stvari vidi onakvim kakve one jesu. Takvom vjerničkom srcu, draga vjernička srca, vama se obraćam, svima nama, najveća blagodat, ili bar jedna od najvećih blagodati, najvećih poklona koja može dobiti na ovom svijetu, je to da onaj koji nas je stvorio od beznačajne tekućine, i ne samo koji nas je stvorio, nego koji nas i održava, najveći poklon koji to vjerničko srce može na ovom svijetu dobiti je da ga uzvišeni Allah, da ga njegov stvoritelj zavoli. Poznat nam je hadis, predaj od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kome se kaže da kad Allah dželešanu zavoli nekog svog roba, on pozove Džibrila, prvaka meleka, i kaže mu: "Allah je zavolio tog roba, pa ga zavoliti." I onda Džibril, vođa meleka, zavoli tog insana, zavoli tog vjernika. Nakon toga Džibril naređuje melekima, stanovnicima nebesa, i kaže im: "Allah voli tog groba, pa ga i vi zavolite." I kaže onda stanovnici nebesa zavoli tog Allahovog dželešanu roba. A nakon toga ta se ljubav prenese i na ovaj svijet, prenese se na zemlju, pa ga vjernička srca zavoli. Muslim bilježi i nastavak ovog hadisa, pa kaže: kad Allah dželešanuhu zamrzi svog groba, isto se ovo dešava. Pozove Džibrila i kaže: "Allah je zamrzio tog svog groba, pa ga i ti zamrzi." Pa Džibril, prvak meleka, zamrzi tog groba. Onda on obavijesti stanovnike nebesa i kaže im: "Allah je zamrzio tog groba, i vi ga zamrzite." I onda i oni zamrze tog groba, i na kraju to se prenese i na zemlju, pa i ljudi počnu osjećati odvratnost i počnu se udaljavati od tog Allahovog groba. Naš cilj dolaska u tabački mešćit može se ostvariti samo ukoliko promislimo o ovom hadisu. A cilj dolaska u tabački mešćit i načelno cilj svih ibadeta je da od insana napravi bolju verziju njega samog, da nas učini boljima. A mi ćemo biti bolji ako nakon ove halkije, ako izađemo na vrata tabačkog mešćida sa bar trunkom većeg takvaluka. Ako naš takvaluk bude jači i veći, to jest naša svijest o Allahu dželešanu. A ona će se prvenstveno ogledati u tome da radimo ono što nam je Allah dželešanu naredio i da ne radimo ono što nam je Allah dželešanu zabranio. Zašto ovo govorim?
Pa insan, evo kad bi promislio ovome, da li je potrebno čovjeku da, kad hoće da uradi neki grijeh, pa sad kalkuliše da li da ga uradi ili ne uradi. A sezona je raznoraznih grijeha, od pogleda do riječi, do govora. Pa kad razmisli, ok, u redu, svaki grijeh ima svoje posljedice. I neminovno, grijesi imaju svoje posljedice. Sad, da li će nas ti grijesi, posljedice stići ili ne, Allah zna. Međutim, kad malo, evo, prođemo kroz filter ovog hadisa kojeg smo spomenuli, pa zašto da uradim taj grijeh? Šta ako me Allah dželešanu zbog tog grijeha zamrzi? Je li nam potrebna veća kazna? Zar može biti šta gori? Ili kad imamo priliku da uradimo neko dobro djelo, kako tek tako lako da prođemo kraj njega, a imamo možda priliku da preko toga djela dođemo do stepena da Allah kaže svojim odabranim robovima, melekima, zavolite ovog roba. Poznat nam je priča, evo kad pokušamo pojmiti i razmisliti o dubini ovog hadisa, o onom samuraju, navodili smo one prilike ovdje tu priču, pa samuraj se oženio i sa svojom ladom krenuo na putovanje. I oni su u lađi, međutim lađa je krenula tonuti. I svi putnici na toj lađi počeli su da paniče, počeli su da se pokušaju spasiti, ali nisu mogli, jer nije bilo tu izlaza. Međutim, samo je taj samuraj stajao mirno, spokojno. A njegova supruga tek udata za njega, nije joj bilo jasno. Jesi ti dobar, jesi ti normalan, pa kako tako možeš se ponašati, kako si tako smiren, a evo umrijećemo, par trenutaka nas dijeli od smrti. I on, za tije njene riječi, uzima svoju sablju iz korijica i stavlja joj pod vrat. Kaže, šta to radiš, pita ona njega. Pa kaže, sad ću da te ubijem. Ona se krenu smijati. Kako ćeš da me ubiješ, ja znam da ti me ne bi ni trunku zla uradio, a kamo da me ubiješ? On vraća svoju sablju u korice, pa kaže, kakvo mišljenje ja da imam uzvišenom Allahu dželešanu, a znam da me on voli. Dragi brate, draga sestro, Allah dželešan nas voli. Zar bi nas ovdje, evo, u našem mjestu, pored stotina hiljada drugih, odabrao da dođemo u njegovu kuću, da slušamo njegove riječi i riječi njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nas ne voli. A onda ćemo mi, kad uđemo i izađemo iz tabačkog mešćita, sebi dati taj luksus da rizikujemo tu ljubav. Inšallah, nas vole stanovnici nebesa. Mi o melekima, pa ne znamo puno toga. Allah dželešanu zna broj njihov. Znamo da su stvoreni od svjetlosti. Znamo da je njihov broj velik. Kaže, svaka kapljica kiše koja se spušta, ide melek s njom. I ima Bejtul Ma'mur, kako poslanik Alisa nas obavještava, u nju svaki dan uđe 70.000 meleka. I nikad se više ne vrate. Toliki je broj meleka da samo jednom imaju priliku ući u taj Bejtul Ma'mur. Znamo da se razlikuju po vrsti, po broju krila, po veličini. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio u noći Isra i Mirađa, vidio je meleka Džibrila sa 600 krila na sebi. Kakva su to fascinantna bića. I ta bića nas voli. Čim smo ovdje? A mi rizikujemo da zbog nekog našeg grijeha, da zbog naše oholosti, zbog naše gafleta, dođemo u situaciju da nas Allah dželešanu zamrzi. Pa evo, mislim da je to jedna dovoljna motivacija i zato kažem na samom početku da bi insan o tome trebao da promisli i da se ne upušta, da se ne upušta u takav luksus. Ono što mi je nije tevo da noćas s vama u sklopu ove halki prođemo, evo vidjeli smo kako, par smo rekli par rečenica o tome kako da se zaštitimo od tog da nas Allah dželešanu prestane voliti. Ali kako da insan dođe do toga da ga Allah dželešanu voli? Naravno, doćemo tako što ćemo se umiliti Allah dželešanu onim dijelima koje Allah dželešanu voli. Pa ćemo spomenuti jedno od tih dijela, međutim, evo, na samom početku odmah ćemo se sjetiti našeg imama Buharije, čiji ćemo hadijsku zbirku i noćas da čitamo i izučavamo. Pa evo, zamolim Allah dželešanu, proučim dovu pred dušu imama Buharije, Fatihu, i zamolim Allah dželešanu svakako da nam spusti svjetlo znanja u naša srca i da se okoristimo od ovu halku. Ono što prije nego što pročitamo taj hadis, oni koji nisu upratili, koji nisu možda bili prošli put,
Spomenuli smo prošli put da je bio na redu 999. hadis. Tako da je večeras velik mubarek pred nama. Hiljaditi hadis. Hiljaditi hadis iz Buharine zbirke hadisa. To, draga braćo, cijenjene sestre, pokazuje da je ovo dijelo ustrajno. Dijelo koje se ustrajno radi. A kaže ulema, ustrajnost je pokazatelj da je dijelo primljeno. I to je radosna vijest svima nama. Svi koji su makar jednom došli, svi koji su makar jednu halku hadisa pregledali, oni trebaju da se raduju. Jer dok god se ova halka bude održavala, mi ćemo inšallah imati koristi od toga. Jer smo svojim prisustvom, jer smo možda svojim pregledom uveličali i podržali rad ovoga. I insan kad se vrati malo, kad je počelo to sve, ova halka hadisa, kad smo se počeli družiti sa Buharinom zbirkom, ako bi na YouTube kanalu ušli na Tabaški mežid i gledali malo historiju kad je objavljen prvi video koji je dostupan, vidjeli bi da je to negdje u 2012. godine. I tad je Hafiz Kenan obrađivao 250. hadis. A znači prije toga 2009. godine je već počelo s ovim projektom. Pa doista treba da budemo sretni večeras i veliki mubarek za naš džemat. Veliki mubarek za Tabački mešćid. Hadis je iz poglavlja Babul Vitri Fisefer. Kaže vitr namaz na putovanju. Hadesena Musa ibn Ismail kale hadesena Džuvejrije ibn Esma an Nafir an ibn Umar kale. Pričao nam je Musa bin Ismail, njemu Džuvejrije bin Esma, prenoseći od Nafija, a on od ibn Umara, koji je rekao. Kale. Kana nebiju sallallahu aleyhi wasallam yusalli fi seferi ala rahilatih. Kaže poslanik sallallahu aleyhi wasallam bi putovao klanjao na svojoj devi. Hajthu tawajjahat bihi yumitu ima'an salata al-layli illa al-fara'id. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi klanjao tako na svojoj devi za vrijeme puta noćni namaz izuzev farzova. Klanjao bi noćni namaz izuzev farzova i kaže kako god bi se deva okrenula na koju god stranu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi se i on tako okretao i klanjao bi pokretima. I ovdje se zaključuje وَيُوتِرُ عَلَى رَحِلَتِهِ i kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi i vitr namaz obavljao na svojoj devi. Kad govorimo ovdje o pravnom aspektu ovog hadisa, spomenimo evo par mišljenja, prije svega Ebu Hanife i njegovog učenika Ebu Jusufa. Oni su dozvolili da se na fila obavi na jahačoj životinji, odnosno u današnjim okolnostima, u prevoznom sredstvu, ukoliko čovjek ima status musafira, putnika. Onda kaže, njemu je dozvoljeno da obavi to u svom prevoznom sredstvu. U salatu fetava ističe se da se i farzovi mogu klanjati ako ima opravdan razlog za to. Pa se navodi u tumačenju da neki od opravdanih razloga su, kaže, ako pada kiša. Ali, kaže, kiša takva da je vani načinila takvo blato, kad bi insan spustio svoje čelo da klanja na seđdu, kaže, blato bi se zaronilo, bi se lice u blato. Ili drugi razlog, kaže, ako čovjek se plaši za svoj život od razbojnika, od divljih zvijeri, onda je bolje da klanja na svoju jahaču životinu, odnosno u svom prevoznom sredstvu. I treći primjer koji se navodi u tumačenju je ukoliko čovjek sta, pogotovo kad govorimo o devama, pa insan sam putuje, on je sišao s deve i nema snage, nije mogućnost da se ponovo popenje. Da nema nikog da mu pomogne, kaže njemu, on može da obavi svoj farz namaz na devi. Znači, na fila može, a farz bi trebali, odnosno treba sići i klanjati, obaviti sve ruknove. Ovdje imamo, znači, još da sunete. Status suneta je, kaže, koji na fila. Znači, možemo ih obaviti u prevoznom sredstvu. Jedini izuzetak koji Ebu Hanife navodio je sunet sabaha. Sunet sabaha i vitr namaz. To je govorio da bi trebalo se, znači, sići, odnosno izaći iz prevoznog sredstva. Međutim, ovdje kad govorimo o ovom hadisu, ovdje bi volio da obratimo pažnju na dimenziju drugu, a to je da obratimo pažnju kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem ističe i poentira ovdje, akcentira status farza. Status namaza, ali posebno farza. I vidimo da ne možemo tek tako olako pristupati farzovima. Znači, farzovi imaju poseban status kod Allaha dželešanu i trebamo ih takvima i uzimati. Za nas je to posebno bitno
kad govorimo o ovom kontekstu želje da se približimo Allahu dželešanu, želje da nas Allah dželešanu zavoli. Pa Abdullah bin Mesud nam prenosi, kaže, upitao sam vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, koje djelo je Allahu najdraže? Ima više djela, ali prvo koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem istakao. I često, frekventno citiran je ovaj hadis, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, namaz u njegovo vrijeme. Jel želimo da se umilimo Allahu dželešanu? Jel želimo da nas meleki spominju, da nas meleki vole, da nas dobri insani na zemlji vole? Onda šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, savjetuje nas, namaz u njegovo vrijeme. Nama je to posebno bitno kad čitamo drugi hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže tamo, prvo za što će čovjek biti pitan na sudnjem danu će biti njegov namaz. Pa kaže, ako mu je namaz ispravan, bit će mu ispravna i ostala djela. Ako mu namaz nije ispravan, neće mu biti ispravna ni ostala djela. Naši profesori su nam to pokušavali onako dočara. Kaže, svi ibadeti su poput nula koje mi dodajemo u jedan broj. Međutim, na čelu tog broja nalazi se namaz. Pa ako je namaz nula, ako namaz ne prođemo, ne imamo nikakvu vrijednost od tih nula. Međutim, ako je namaz pozitivan broj, ako je namaz jedan, ako smo položili namaz, onda im imamo fin broj ovdje, milijun, milijardi, slično tome. Zato, znači, prvo za što ćemo biti pitanje je namaz. Pa ovdje, doista, insan se zapita, šta to čovjeka spriječava da obavi namaz? Pogotovo evo kad govorimo o farzovima. Znači, to je neki 20, 30 možda minuta. Šta nas to spriječava? Šta nam to daje tu hrabrost da mi te farzove ne uradimo? Jer čuli smo ovaj hadis na početku. Zašto želimo toliko? Evo Allah nas je počastio, daje nam priliku. Idi na sjela, idi na druženja, slušaj o vrijednostima. Jer Allah dželešanu ovaj svijet daje i vjernicima i nevjernicima. Ali ahiret, dženet, daje onima koje voli. I Allah nam ukazuje tu priliku, a mi kockamo, rizikujemo i propuštamo farzove. A oni koji su već na tom stepenu da obavljaju farzove, da obavljaju namaz, onda moramo obratiti pažnju kako ih obavljamo. Pa imamo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad je on jedne prilike ušao u džamiju, za njim išao čovjek. I kaže, taj čovjek je ušao, klanjao dva rekata i prišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da se poselami. Kaže poslanik alejkum selam, ali idi se vrati i klanjaj ponovo. Jer ti nisi klanjao. I ovaj čovjek pošao poslanika, vrati se, opet obavi namaz kako je obavljao, vrati se, poslanik ga opet vrati. Kaže, nisi ti obavio namaz, vrati se i ponovo obavi namaz. I tako tri puta. Kaže ovaj čovjek, Boži poslaniče, ja ne znam drugačije. Poduči me, kako? I tada ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučava, kad stane na namaz, da treba smireno, skrušeno stati. Pa kad ode na ruku, bilo koji ruk, da treba da se smiri. Kad obavi ruku, da se smiri, pa vrati, smiri, na seždu smiri. Znači, kod nas je to poznato, da je to ruknu namaza, tadil ekran. Da klanja čovjek, znači, smireno, pa tadil ekran. Odnosno, bez tog morao bi raditi sehvi, seždu i tako. Nakon toga, ovdje, taj čovjek naravno je to podučio, međutim, ovdje bih s vama volio podijeliti primjer insana koji je, znači, obavio namaz kako treba, pa ovo je jedan primjer kako možemo da pristupimo mi našem namazu. Kaže Hatim Zahid, je ušao na prilike kod svog ahbaba Ismail bin Jusufa. Ismail njega upita, kaže, Hatime, kako ti obavljaš namaz? Znaš ti obaviti namaz ispravno? Pa kaže, naravno da znam. Pa de, kaže, poduči me kako ti obavljaš namaz. Kaže, kad se približi vrijeme namaza, odem i upotpunim svoj abdest. Uzmem ga najljepše što mogu. Zatim stanem i kaže, kad se okrenem prema kibli, smirim se. Razmislim gdje sam došao, što sam došao. Ispred sebe, kaže, zamislim kabu. A kaže, ispred mojih grudi je mekamu Ibrahim. Moje noge se nalaze na siratu. Sirat ćuprija. Valja li u dženet ili u džehennem? Kaže, s desne strane mi je dženet, a s lijeve džehennem. A kaže, zamislim iza sebe da mi je Azrail. I zamislim da mi je tu zadnji namaz. Znači, čim predam selam, Azrail me uzima i nosi moju dušu uzvišenom Allahu, vraća je uzvišenom Allahu. Kaže, tako, a on to, naravno, zatim obavi namaz po tali ekranu, znači smirano, svaki ruk namaza u potpuni. Pa pita ga njegov ahbab, pa kaže, jel ti stvarno klanjaš tako? Koliko godina klanjaš tako? Kaže, pa klanjam tako 30 već godina. I on počinje plakat, kaže, ja nikad tako nisam klanjao. Nego uvijek, naravno ono što je i nama nekad svojstveno, da što prije, da skinemo to s dnevnog reda,
I naravno, vidimo tu da upitno je koliko onda insan ima od svog namaza. Ali ono što se može ovdje primijetiti je, kad počinje hakim da govori o svom namazu, on prvo kaže kad se približi namazko vrijeme. Znači, on iščekuje svoj namaz. Klanja namaz u njegovo vrijeme. I druga stvar koja je nama posebno bitna, on kaže da upotpuni abdest. Uzme ga na najljepši mogući način. Jer, draga braćo, cijenjene sestre, ono što je posebno bitno i što mi smo svjedočili se brojno, mnogostrukom, mnogobrojno puta u našem životu, je da od pripreme zavisi sama realizacija. Kakav je naš abdest, često će pokazati kakav će biti namaz, naš namaz. Ako mi abdest uzmemo brzinski, uopšte ne razmišljajući o samoj smislu i ulozi abdesta, teško da ćemo mi biti fokusirani na svoj namaz, da ćemo osjetiti tu ljepotu namazu. A bilježi se predaja od Ebu Hurera, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem na jutarnjoj molitvi, je kaže, obratio se Bilalu Habeši, kaže, Bilale, koje je djelo ti najbolje uradio u islamu? Kaže, Boži poslaniče, ne znam da sam nešto puno uradio, ali eto, ako bi baš morao istaknuti, to je, kaže, kad god bih izgubio abdest u toku dana ili noći, obnovio bi abdest. I zatim bi klanjao onoliko koliko Allah dželešanu dadne. Znači, klanjao bi par rekata. I uvijek bi tako uradio. Pogledajte kolika je vrijednost abdesta. I mi znamo, evo, družimo se sa Buharinom zbirkom hadisa. Kaže se u njegovoj biografiji, kad god bi želio da zapiše hadis, prvo bi se abdestio, klanjao dva rekata, zatim bi zapisao. I zato, draga braćo, cijenje sestre, obratimo pažnju na ovu pripremu za namaz, kako bi inšala naš namaz upotpunili, a s tim uradili ono djelo koje je Allahu dželešanuhu milo i zaradila Allahu dželešanuhu ljubav prema nama. A za kraj, dozvolite da nas pozove da insan, evo, kad korača ovim dunjaluškim putem, kad nastoji u borbi protiv šeitana i odgoju svoje duše, da zaradi Allahovu ljubav, dosta će mu biti lakše ukoliko skine teret sa sebe prošlih grijeha. Pa nas pozivamo ovdje prije svega sebe, a onda i vas, da se Allahu pokajemo za ove grijehe koje smo učinili. Brojno, mnogo grijeha smo učinili, a Allah i dalje nam pruža priliku. Pa da se pokajemo za njih, posebno za naše namaze, ukoliko smo ih izostavljali, ukoliko ih izostavljamo, da to više ne radimo. Ukoliko namaz klanjamo samo reda radili zato eto da skinemo s dnevnog reda, da obratimo pažnju na ruknove namaza, da upotpunimo naš abdest. I za kraj motivirat ću nas hadisom Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji kaže, nema, prenosi Ali od Ebu Bekra, kaže, nema čovjeka koji uradi neki grijeh, a nakon toga ustane, abdesti se i klanja dva rekata, a da mu Allah dželešanu neće oprostiti. Pa evo, Allah dželešanu, molim da nam oprosti naše grijehe i da nas učini od onih robova koje on uzvišeni Allah dželešanu, njegovi meleki, voli. Wa ahiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.